VIP magazin. Nedjelja u 20 sati. Juni je mjesec za kada je najavljeno da će se finalizirati odluka o zabrani izvoza drvne sirovine iz Bosne i Hercegovine. Dio najavljenih konsultacija odrađen je u Ministarstvu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Narednih dana bit će održano još nekoliko sastanaka kako bi se postigao konačan dogovor. Drvna industrija je sigurno jedna od najperspektivnijih grana privrede u Bosni i Hercegovini. Šta ovo znači za njen dalji razvoj, ali i proizvodnju namještaja u Bosni i Hercegovini i koliko će pomoći privredi naše zemlje, pogledajte u nastavku. Drvna industrija u Bosni i Hercegovini ima više decenijsku tradiciju i najstarija je grana privrede u našoj zemlji. Više od 1000 je preduzeća koja se bave preradom drveta u federaciji, a svoj rad zasnivaju na korištenju domaćih resursa. Problem s kojim se godinama susreću bio je upravo nedostatak drvne sirovine. Zato odluka o zabrani izvoza znači mnogo. Mi smo posjetili firmu Ećo Company koja se bavi proizvodnjom gotovog namještaja. Mislim da ovakva odluka definitivno bi dovela do toga da mi bi mogli da širimo naše fabrike, da bi infrastruktura koja već postoji u fabrikama i tekako se dala u pravo korištenje i sigurno došlo bi do jednog većeg broja zapošljavanja ljudi, jer definitivno naše firme imaju tržište, mi imamo kupce, samo nam nedostaje veća količina sirovine kako bi odgovorili na te zahtjeve tržišta. Mi smatramo da generalno Bosna i Hercegovina ne treba da bude izvoznik poluproizvoda, proizvoda niske akumulativne vrijednosti, nego upravo finalnog proizvoda koji u sebi ima ugrađen veliki broj, da kažem, radnih sati, ne samo majstorskog kadra, nego inženjerskog, dizajnerskog. Osim što ćemo pomoći vlastite proizvođače, ukoliko odluka zaživi, mogli bismo dovesti i strane investitore da u našoj zemlji otvaraju fabrike i zapošljavaju radnike. Sigurno jedno od nekih efekata tada će neke internacionalne firme koje su se bavili možda samo trgovinom te sirovine, vjerovatno svoje pogone premestiti i proizvoditi u Bosni i Hercegovini i imati taj finalni proizvod u Bosni i Hercegovini. Zašto da izvozimo samo recimo neku dasku ili neki trupac, onda da to prerađujemo negdje vani i onda opet taj neki gotovi proizvod vraćamo u Bosnu i Hercegovini ili ga vraćamo na neko evropsko tržište. Koncepcija bi trebala da bude da se ti proizvodi mogu proizvoditi u Bosni i Hercegovini. Više od godinu dana čekala se ova odluka u Komori Federacije, prepoznali su značaj ove grane i kako kažu svjesni su da proizvođači namještaja su oni koji donose najprestižnija svjetska priznanja. Kažu i da nije tajno da proizvodimo najkvalitetniji namještaj u regionu. Svjesni su vlasti da izvoz sirovine umjesto gotovih proizvoda apsurd je za državu. Ja mislim da je juni mjesec dobra prilika i dobar tajming i vrijeme da dođemo do finalne verzije ove odluke. Drvna industrija mogla bi biti test za nove vlasti koje dolaze. Potencijal imamo, postali smo brend. Donesemo li još zakonsko rješenje koje reguliše ovu oblast, mogli bismo napraviti pravo čudo.